Poštovani gledalci, dobro vam Pogledajte i najvažnije teme koje su obilježile 22. decembar po našem izboru. Članovi odbora za dijasporu i Srbe u regionu razgovarali sa delegacijom konferencije Srbi u regionu. Predsjedništvo Demokratskog fronta pozvalo predstavnike Velike koalicije Ključ demokrata i SDP-a da se zvanično odrede o ponuđenoj platformi radi daljeg zajedničkog djelovanja. Srpski ministar za rad za pošljavanje i boračka pitanja i predsjednik pokreta socijalista Aleksandra Vulin smatra da vladu u Prištini treba srušiti. Dio poslanika Srpske liste je saopštio da se vraća u Kosovsku skupštinu prije svega kažu kako bi mogli da utiču na pokrajinski budžet. Sjutra u Crnoj gori pretežno sunčano. Članovi odbora za dijasporu i Srbiju regionu održali su sastanak sa delegacijom Srba iz regiona na kojem su razgovarali o zaključcima treće redovne konferencije Srbiju regionu u položaju perspektive, održane u oktobru 2016. godine na Palama. Tema razgovora bili su i zadaci u rešavanju položaja srpskog naroda u državama regiona po pitanju očuvanja identitete i kulture srpskog naroda. Ivan Kostić, predsjednik odbora za dijasporu i Srbiju regionu, istakao da se odbor zalaže za prava Srba i očuvanje identiteti i kulture srpskog narodu u zemljama iz okruženja i u zemljama dijaspore, kao i da ulaže velike napore da animira nadležne institucije i javnost po pitanju izazava s kojima se susreću. Također je upoznao i prisutne s inicijativom koje odbora uputio Ministarstvu inostranih poslova za imenovanje počasnih konzola u pojedinim pograničnim gradovima koji bi se bavili pitanjima Srbo regionu. Kostić je dodao da je u okviru budžeta Republike Srbije za 2017. godinu u dijelu koji se odnosi na upravu za saradnju sa diasporom i Srbim u regionu izdvojeno oko 40 miliona dinara više odnosno na prethodnu godinu i naglasio da iako mali postoje određeni pomaci po aktualnim pitanjima. Predstavnici delegacije konferencije Srbiju u regionu govorili su o zaključcima donijetim na konferenciji, naglašavajući potrebu da se zaštiti i očuva identitet srpskog naroda u regionu i da se briga o njima institucionalizuje i zakonom uredi, Naveli su i potrebu da se čirilično pismo i srpski jezik zaštite zakonskim rešenjima i da su u saradnji sa najznačajnim kulturnim i obrazovnim institucijama izradi jedinstveni srpski bukvar koji bi se obavezno koristio obrazovnim sistemima Republike Srbije, Republike Srpske, Crne Gore, ali i u regionu i dijaspore gdje se srpski jezik izučava fakultativno. Na sastanku je bilo riječi o potrebi za formiranjem uprave ili kancelarije za dijasporu i Srbi regionu kao samostalne nadležne institucije. Sagovornici su se na sastanku između ostalog dogovorili i o godišnjeg sastanka Organizacije Narodne skupštine Republike Srbije, na kojem će Srbi iz regiona govoriti o izazovima sa kojima se susrijeću, o realizaciji preuzetih obaveza i postignutih rezultata, a koji će biti realizovani na proljeće narodne godine. Članovi delegacije istakli su važnost podrške najviših organa vlasti Republike Srbije Srbima koji žive u regionu i dijaspori i zaštiti očuvanju nacionalnog identiteta. Sastanku su prisustvali dr. Momčilo Vuksanović, predsjednik Srpskog nasovog savjeta Crne Gore, Ognjen Krstić, predsjednik Saveza Srba u Rumuniji, Ljubomir Aleksov, predstavnik samouprave Srbo Mađarskoj, a od članova odbora sastanku su prisustvali predsjednik odbora magister Ivan Kostić, potpredsjednik Mildra Glinka i profesor dr. Miladin Ševarlić. Predsjedništvo Demokratskog fronta pozvalo je predstavnike Velike koalicije Ključ, Demokrata i SDP-a da se zvanično odrede o ponuđenoj platformi radi daljeg zajedničkog djelovanja. Demokratski front je spreman da podrži svako rešenje koje zajednički predlože opozicijone partije u Kotoru, a koje će rezultirati razlošćivanjem DPS-u u tom gradu, saopšteno iz tog političkog saveza. Predsjedništvo Demokratskog fronta u cilju nastavka minimuma saglasija 39 opozicijonih poslanika još jednom podsjeća i poziva predstavnike Velike koalicije Ključ, Demokrata i SDP-a da se zvanično odrede na ponuđenu platformu daljeg zajedničkog djelovanja. Podsjećamo još jednom da je naša ponuda ostatko opozicije isključivo bazirana na osnovu predloga koji su figurirali na zajedničkim sastancima, a nakon njihovog odbijanja da udruženo organizujemo demokratske proteste i šetnje, saopšteno iz DF-a. Poručili su da istrajavanje na bojkotu, formiranje vlade i skupštine u Sijenci, zajednička lista u Nikšiću i zajednički opozicioni kandidat za predsjedničke izbore 2018. godine predstavljaju pravi odgovor Đukanovićevom režimu i njegovim pokušajima da razbije opozicijone jedinstvo. Imajući u vidu ozbiljnost društveno-političkog trenutka u kojem se nalazimo, najavljeni ekonomsko-socijalni udar na najranjivije populacije u Crnoj Gori, predsjedništvo DF apeluje na ostatak opozicije da pokaže javnu odgovornost kao alternativa pogubnoj vladavini DPS-a i što prije dogovore pravce daljeg djelovanja. Demokratski front se oglasio i u vezi sa situacijom u Kotoru, gdje opozicija ima mogućnost da sruši vlast DPS-a, ali i dalje traju prilično zategnuti pregovori puni uslovljavanja. DF je spreman da podrži svako rješenje koje budu zajednički predložili Velika koalicija je ključ Demokrate i SDP, a koje će rezultirati razlošćivanjem DPS-a u Kotoru, kažu u toj koaliciji. Navode da njihova javna odgovornost i potreba da ispoštuju izbornu volju građana ih obavezuju da se i prema ponudi Kotorskog SMP-a javno i jasno odrede. Pošto nakon završenih izbora ostatak opozicije na državnom nivou koju predstavljaju velika koalicija ključ demokrate i SDP neformalno funkcioniše kao jedan subjekt u komunikaciji sa DF-om, smatramo da problem oko neformiranja vlasti u Kotoru moraju prvo riješiti između sebe. DF je spreman da podrži svako rešenje koje budu zajednički predložili, a koje će rezultirati razlašćivanjem DPS-a u Kotoru. Zato apelujemo na kolege iz opozicije da što prije održe sastanak, eliminišu eventualne sujete i nedoumice kako bi građani Kotora dobili vlast za koju su glasali, saopšteno je iz Demokratskog fronta. Ponovili su da Demokratski front ni u jednom segmentu neće biti prepreka. Koliko je crnogorska opozicija spremna da radi u interesu građana i države, najbolje se vidi ovih dana u višemjesečnom pokušaju formiranja lokalnih vlasti u Budvi Kotoru, ocinjeno iz Demokratske partije socijalista. U DPS-u smatruju da se principijelnost i posvećenost građanima od strane opozicije pokazuje nakon izbora, jer su za ponavljanje izbora na državnom nivou, ali ne i u Budvi i Kotoru, gdje su zadovoljni rezultatom. Lidera Socialističke narodne partije Srđan Milić i potpredsjednik Daniela Pavićević potpisali su zahtjev za formiranje poslaničkog kluba. Iz te partije je danu saopšteno da će dokument biti poslat Aleksandru Damjanoviću, čiji je potpis uslov da SMP ispuni poslovničku normu od najmanje tri poslanika, koliko je neophodno za formiranje kluba poslanika. SMP je za sada uz građanski pokretura jedini politički subjekt koji nema klub poslanika. Rukovodstvo Skupštine zatražilo je prije nekoliko dana od svih poslaničkih klubova koji su formirani da dostave brojeve žira računa kako bi im uplatili novac za plaćanje sekretara i stručnih konsultanata. Klubovima poslanika najkasnije do kraja mjeseca biće raspodijeljeno 30.000 eura iz skupštinskog budžeta. Odbornik građanske inicijative Vase Siništa je predložio, a zatim i povukao inicijativu na sjednici parlamentu u Tuzima za skraćenje mandata Skupštine gradske opštine Tuzi, dok za nekoliko mjeseci ne bude jasnija slika o ishodu dogovora između DPS-a i albanskih partija na državnom nivou, prema kojem bi Tuzi postale opština. Inicijativu je prethodno pokrenuo jer uprko stupanju na snagu četiri zakona usvojeno u Skupštini Crne Gore, Tuzi nemaju sva prava kao opštinu u okviru glavnog grada, kao i jer predsjednik države nije raspisao vanredne lokalne izbore u Podgorici, kao i prve izbore za odbornike u Golubovcima i Tuzima, što je bio u obavezi. Na redu su i društvene ekonomske teme iz Crne Gore. Država je odlučila da ukine dječiji dodatak u 2017. godini I tako u štredi 1.650.000 evra. Pravo na dječji dodatak ima 4.300 djece, osnovaca i srednjoškolaca, čiji roditelji se nalaze na evidenciji Zavoda za zapošljavanje i ne primaju nikakva socijalna davanja. Predlogom zakona o budžetu za narednu godinu i predloženim mjerama fiskalne konsolidacije vlada Crne Gore saniraće dio problema u javnim finansijama, a istovremeno zaštititi standardi i primanja najvećeg dijela građana Crne Gore, kazao je predsjednik vlade Duško Marković na odvojenim sastancima sa predstavnicima Saveza sindikata i Unije slobodnih sindikata. Predstavnici sindikata su, kako je saopšteno iz vlade, istakli da štednja ne smije da se odnosi samo na zaposlena u javnoj administraciji, te da teret krize svi podjednako treba da podnesu. Naveli su niz mjera koje po njihovom uvjerenju mogu dovesti do značajnih ušteda, ali i povećanja prihoda u budžetu. Bivši radnici Radoje Dakića žalit će sa apelacijonom sudu na odluku Privrednog suda da pokrene stečaj u nekadašnjem gigantu. Zgroženi smo odlukom Privrednog suda da pokrene stečajni postupak u Raduju Dakiću, rekao je predsjednik koordinacijenog odbora Milan Vukčević i napomenuo da će se apelacijenom sudu žaliti u roku od osam dana. Vukčević je podsjetio da su poslovne aktivnosti u tom preduzeću koje se nekad bavilo proizvodnjom mašina obustavljene u januaru 2006. godine kada su im isplaćene od premnine. Prema pravosnažnim sudskim presudama već deceniju 1800 Dakićevaca potražuju više od 50 miliona evra sa kamatama po osnovu neisplaćenih 77 mjesečnih zarada. Otklonjen je kvar na jednom od aparata za spoljašnje zračenje smještenog u novoj zgradi klinike za onkologiju i radioterapiju, a do kojeg je došlo u petak 16. decembra saopšteno iz kliničkog centra Crne Gore. Pacijenti od danas ustaljenom dinamikom nastavljaju sa terapijom na oba aparata za spoljašnje zračenje koje posjeduje naša ustanova, kazali su iz kliničkog centra. Predstavnici barske plovidbe još nisu našli adekvatnu zamjenu za brod koji bi na liniji Bar-Bari zamijenio trajekt Sveti Stefan 2, dok ima stranih kompanija koje se interesuju za njegovu kupovinu. Osim što će podgoričani i ove godine novu moći da dočekaju besplatno na trgu nezavisnosti uz Nenada Kneževića, Kneza i Zorana Kalezića, kao i prvi dan 2017. godine uz bend Miligram i Stevana Fadija, veliki je broj hotela i kafića koji će organizovati proslavu. Dio poslanika Srpske liste saopštije da se vraća u Kosovsku skupštinu. Prije svega kažu kako bi mogli da utiču na pokrajinski budžet. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić je izjavio da potez dijela poslanika Srpske liste iz pokreta socijalista koji su odlučili da ponovo učestvuju u radu Kosovskog parlamenta nema podršku zvaničnog Beograda i vlade Srbije. Zamjenik premijera Kosova Branimir Stojanović je osudio odlazak nekolicine poslanika Srpske liste na sjednicu Kosovske skupštine i poručujem da su nedostojni da predstavljaju srpski narod u pokrajini. Radi se o poslanicima pokreta socijalista i samostalne liberalne stranke. Ostalih šest poslanika Srpske liste ne učestvuje na današnjoj sjednici Skupštine. U saopštenju za medije oni navode da do sadašnji bojkot Skupštine nije promijenio ništa. Kažu i da su uvijek poštovali interes države Srbije, te da će to činiti i u buduće, a za povratak u Skupštinu kažu da bi se to desilo prije ili kasnije, ali da oni ovoga puta biraju da to bude sada, kada se odlučuje o budžetu za 2017. godinu. Poslanici Srpske liste odlučili su početkom oktobra da bojkotuju Kosovsku skupštinu nakon što je ona usvojila zakon o Trepči. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić izjavio je da potez dijela poslanika Srpske liste iz pokreta socijalista koji su odlučili da ponovo učestvuju u radu Kosovskog parlamenta nema podršku zvaničnog Beograda i vlade Srbije. Srpska lista, kako je podsjetio, zamrzla i učešće u privremenim institucijama samuprave u Prištini, kako bi jasno stavila do znanja da se ne mogu tolerisati napadi na elementarne pretpostavke opstanka našeg naroda na Kosovo i Metohiji i to nije učinila izobijestiniti svojom voljom, jer drugi su je doveli u situaciju u kojoj nije imala izbor. Povratak srpskih predstavnika u privremene institucije samuprave na Kosovo i Metohiji imao bi smisla. Samo u slučaju da albanske stranke u tamošnjoj vladojućoj koaliciji iskorije na promijene odnos prema Srbima i njihovim pravima, smatra Đurić. Dodaje da za to svako ko prekine ovaj iznuđeni politički protest Srba jeste nedvosmisleno kriv za prodaju srpskih nacionalnih interesa. Taj dio poslanika je lojalan Isi Mustafi, razbija jedinstvo srpskih predstavnika na Kosovu i Metohiji i nastoji narušiti državnu politiku zaštite Trepče i drugih ekonomskih, političkih, kulturnih, historijskih i duhovnih dobara srpskog naroda u pokrajini. Zamjenik premijera Kosova Branimir Stojanović osudio je odlazak nekolicine poslanika Srpske liste na sjednicu Kosovske skupštine i poručio im da su nedostojni da predstavljaju srpski narod u pokrajini. Srpski ministar za rad za pošljavanje socijalni boračka pitanja i predsjednik pokreta socijalista Aleksandar Vulin smatra da vladu u Prištini treba srušiti i ići na vanradne izbore na svim nivoima na Kosovo i Metohiji. A Srbima je poručio da smire strasti i nađu zajedničko rešenje za pitanja o kojima se ne slažu. Učeno je jedna i druga strana. Ja smatram da kosovsku vladu treba srušiti. Ne treba srušiti u parlamentu zato što nije formirala zajednicu srpskih opština, da treba izazvati vanredne izbore i opšte i a, lokalne i da samo tako možemo pokazati svoju ozbiljnost. Nisam siguran da tu imam podršku ni SNS-a ni pokreta socijalista na Kosovi i Metohiji, ali pitali ste me, ovo je moj stav. Vladu u Prištini treba srušiti i ići na vanredne izbore i parlamentarne i lokalne. Kako je rekao, stvari posmatra malo drugačije nego što ih uslovno rečeno posmatraju i jedna i druga strana. Ministar inostranih poslova u Srpskoj vladi Dačić izjavio da je dogovor koji je u Moskvi finalizovan između premijera Srbije Aleksandra Vučića i ministra odbrne Rusije Sergeja Šojgua od istorijskog značaja. Ocijenivši da će to neki sa strane različito da tumači i komentarišu, on je naglasio da je Srbija sada u prilici da jača odbrmenu moć, te da je ovo bila prilika da se naš odbrombeni, kako kaže, potencijal poboljša. Kako je zaključio Dačić, Srbije vodi politiku ne da vodi rat, nego da sačuva mir. Primijetio je, međutim, da kad Hrvatska nabavlja oružje, onda kažu da time ne prijeti nikome i da se sprema za mir. Zbog toga je dobro, šaljevo zaključio da se odnosi zadržena čokoladnom ratu. Međunarodna zajednica nikada ne bi prihvatila referendum o ocijepljenju Republike Srpske, izjavio visoki predstavnik u BiH Valentin Insko i dodao da ni on nikada ne bi potpisao tako nešto. Insko je rekao da on istina ima ulošćenje da smijeni predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, ali su, kako kaže, ta vremena prošla podsjeća da su njegovi prethodnici to pravo koristili 800 puta, te da je na takav način do sada smijenjeno 180 političara. Prema njegovom mišljenju, Dejtevski ustav se može mijenjati uz saglasnost tri konstitutivna naroda. A Rusija je odala počast ruskom ambasadoru Andreju Karlovu, ubijenom u ponedeljak u Ankari, koji je sahranjen uz državne počasti u prisustvu visokih ruskih zvaničnika kao i predsjednika Vladimira Putina. Od ambasadora čiji okružen počasnom gardom najprije su se oprostili članovi njegove porodice i osoblje Ministarstva spoljnih poslova, a na komemoraciji prisustovao je i ruski predsjednik Vladimir Putin. Vrhovni poglavar Ruske pravoslavne crkve Patrijarh Moskovski i sve Rusije Kiril u hramu Hrista Spasitelja predvodio je liturgiju u oči sahrane. Karlova je u ponedeljak iz pištolja ubio 22-godišnji bivši turski policajac dok je u jednoj galeriji u Ankari držao govor otvarajući izložbu fotografija Rusija očima Turaka. Rusko ministarstvo spoljnih poslova zvanično je okarakterisalo ovaj napad kao teroristički akt. Putin je zbog ubistva ambasadora Karlova za petak odložio tradicionalnu konferenciju za novinare koja je prvobitno bila planirana za danas. Ruski predsjednik Vladimir Putin je pozvao na jačanje vojnih nuklearnih potencijala i razvoj raketa koje mogu da probiju svaki sistem protiv raketne odbrane ističući da je ruska vojska danas jača od bilo kog potencijalnog neprijatelja. Ruski predsjednik je ukazao da bi Rusija trebalo da pažljivo prati svaku promjenu ravnoteže moći i vojno-političke situacije u svijetu, posebno duž granica Rusije, kao i da što prije prilagodi planove za neutralisanje prijetnji po zemlju. On je ovo rekao nakon što je ministar odbrane Sergej Šojgu predstavio svoj godišnji izvještaj, hvaleći dostignuća ruske vojske u Siriji, kao i uspješne napore u cilju modernizovanja ruske vojske. Ruska vojska je uspješno pokazala svoje sposobnosti u Siriji, kazao je Putin. Putin je zahvalio ministarstvo odbrane na radu, ali je napomenuo da se situacija može promijeniti veoma brzo ako se makar i na trenutak opuste. Na istom sastanku ministar Šojgu je iznio podatak da je ruska vojska testirala 162 tima modernog naoružanja tokom vojne kampanje u Siriji. To uključuje i avione tipa Suhoj i MiG, kao i Kamov helikoptere, prenosi AFP. Ruski ministar odbrane između ostalog rekao i da je Rusija prvi put u svojoj istoriji u potpunosti pokrila rusku granicu protiv raketnim sistemima za rano upozoravanje i najavio planove o slanju većeg broja vojnika u zapadnu, jugozapadnu i arktičku oblast Rusije. NATO nastavlja da jača svoj vojni potencijal u blizini ruskih granica a Sjedinjene američke države su rasporedilo u Evropi više od 200 naprijeđenih vazdušnih nuklearnih bombi, izjavio ruski ministar odbrane Sergej Šojgu. On je naveo i da su Sjedinjene američke države rasporedilo u Evropi više od 200 svojih naprijeđenih vazdušnih nuklearnih bombi. Prema njegovim riječima više od 200 takvih američkih bombi trenutno je uskladišteno u Belgiji, Italiji, Holandiji, Njemačkoj i Turskoj. Generalna skupština Ujednih nacija je usvojila rezolucije o formiranju komisije koje će prikupiti dokaze o ratnim zločinima u Siriji, što će biti prvi korak ka krivičnom gonjenju odgovornih za zločine u šestogodišnjem ratu u toj zemlji. Za rezolucije o uspostavljanju mehanizma za istragu o zločinima glasalo je 105 članica, protiv je bilo 15, a uzdržane su bile 52 članice. Sirijski ambasador pri Ujedinjenim nacijama Bashar Džafari osudio je tu mjeru ocjenjujući da predstavlja miješanje unutrašnja pitanja zemlje. Radna grupa će sarađivati sa Istražnom komisijom o Siriji. Komisija je nezavisni organ koje su 2011. godine osnovali Ujedinjene nacije da bi prikupljale podatke o kršenju ljudskih prava u Siriji razorenoj u ratu. Istovremeno posljednji konvoj sa civilima i pobunjenicima pripremaju se da napuste sirijski grad Alep koji će u potpunosti biti biti pod kontrolom vlasti predsjednika Bašara El Asada poslije četiri godine borbe. Oko 30.000 ljudi evakuisano je od 15. decembra kada je počela evakuacija civila i pobunjenika dok je grad uništen poslije bombardovanja sirijskih vlasti, saopštio je Međunarodni komitet Crvenog krsta. Za sada se ne zna tačno koliko je ljudi ostalo u gradu, ali je Međunarodni komitet Crvenog krsta naveo da su evakuisali bolesne i ranjene koji su u kritičnom stanju. Pobjenici su 2012. godine zauzeli istočni dio Alepa, nekadašnjeg ekonomskog i kulturnog centra Sirije, a njegovo oslobađanje najvažnija je pobjeda sirijske vojske lojalne predsjedniku Basharu El asadu od početka rata u kojem je od 2011. godine poginulo više od 310.000 ljudi. Sirijski predsjednik Bashar el-Asad je izjavio da je povratak pune kontrole nad sjevernim gradom Alepom pobjeda za njegove ruske i iranske saveznike, koliko i za njegovu zemlju. Asad je u komentaru poslije sastanka sa visokom iranskom delegacijom rekao i da su uspjesi na vojnom polju osnovni korak na putu ka okončanju terorizma na cijelokupnoj sirijskoj teritoriji i stvaranju odgovarajućih okolnosti za rešenje i kraj rata, prenosi Reuters. Vrijeme u Crnoj gori s jutra, kažu crnogorski prognostičari, bit će pretežno sunčano. Ujutru u kontinentalnim predijelima mraza, po kotlinama je moguća magla i sumoglica. Vjetar sjevernih smjerova mjestim će umjereno poječan. Jutarnja temperatura će se kretati od minus 10 do 7, a dnevna od 6 do 16 stepeni. U glavnom gradu Crne Gore si jutra pretežno sunčano, jutarna temperatura u Podgorici je oko nule, a maksimalna dnevna za sjutra do 15 stepeni. Ovo su bile novosti Srpske televizije. Hvala na pažnji. Laku noć.